الله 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 الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu Đelešanu, stvoritelju zemlje i nebesa. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika alihi salatu wasalam, njegovu porodcu, časne ashabe i sve one koji slijedi na putu istine do sudnjega dana. Braćo moja draga, pošto smo prošli utorak imali neko jedno djelimično poteško predavanje, danas ćemo, ako Bog da, imati jednu lakšu temu, malo opušteniju. Nekada davno ovdje ja sam držao jedno predavanje na temu kako postići ljubav uzvišenog Allaha Đerlešanuhu. Pa ćemo danas, ako Bog da, samo ukratko zbog onih koji nekad davno prije 2 ili 3 godine nisu ovdje bili, a i ovi koji su bili, vjerujem da su mnogo toga zaboravili, jer većinom niko ništa ne piše, sve su tu potomci, mama Šafije, imam Šafija je tako upamtio, ništa nije pisao. Pa ćemo ukratko samo, ako Bog da, napomenuti šta smo prije spomenuli, a nakon toga prijeći na jednu opuštenu temu, a to je nakon što čovjek se potrudi da postigne ljubav uzvišenog Allaha Đelešanu, što je najveći cilj koji može biti na planeti, nakon toga nas muslimane interesuje da postanemo voljeni u narodu, da nas narod voli i da mi volimo narod. Pa kako postići ove dvije velike stvari koje čovjek ako postigne, ne treba mu veće zadovoljstvo i ne treba mu veće bogatstvo, da ga voli njegov gospodar, on voli gospodara i da voli njega ljudi i da on voli ljude. To je, braću moja draga, tema večerašnjeg predavanja i onaj ko, ako Bog da, to postigne, postigo je veliki hajr. Zato sebi zacrtajte, mi ćemo možda spomenuti u prvoj ovoj kategoriji jedno 10 načina, vi sebi zacrtajte 5 koji ćete ispuniti, jer ako vam se jedan okvizni, da imate neki drugi rezervni. Mi, nažalost, ono uvijek idemo po onom sistemu, idem proći dvicom i kad ne prođeš dvicom, hop, propadneš. Pa ćemo mi krenuti s petici. Uzmite vi sebi 5 načina, a ako se jedan i oklizne 4, inšala, opet i to je dobra ocjena. A kad budemo govorili o načinima postizanja ljubavi naroda i obrnuto, tada ćemo spomenuti možda 20 načina, tada sebi 10 zacrtajte. Zapišite i na mobitel, pa inšala, da bude hajr. Prva stvar, o interesantnosti ove teme, i tada kad smo počeli predavanje, citirali smo najpoznati hadis koji bilježi Imam Tirmizija. Imam Tirmizi kaže, pitao sam svoga šeha Muhammed ibn Ismaila o ovom hadisu, pa je rekao da je sahih. Ko zna ko je Muhammed ibn Ismail kad Tirmizija to kaže? Buharija. Tirmizija je učenik od Buharije. Pa kad on god rekne u sume sahihu, pitao sam Muhammed ibn Ismaila, to je Buharija. Pa je, kaže, rekao moj šeh da je ovaj hadis vjerodostojan. Kaže, Boži poslanik je dovio: Allahumma inni es'eluke hubbek, wa hubbe men juhibbuk, wa hubbe amelin juqarribuni ila hubbik. Gospodaru, ja te molim za tvoju ljubav. I molim te za ljubav oni koji tebe voli. I molim te za ljubav dijela koja će me približiti tvojoj ljubavi. Pa je sve vezano za ljubav uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Iako kažu učenjaci, komentarišući ovaj hadis, gospodaru, ja te molim za tvoju ljubav, kaže, na arapskom je tako rečeno, inni eseluke hubbek. Može se, kaže, shvatit, gospodaru, ja te molim da mi ti podariš svoju ljubav, da ti mene zavoliš, a može se shvatit na arapskom ispravno shvatanje, molim te da mi otvoriš srce, pa da ja tebe zavolim. Isto tako, molim te, kaže, za ljubav oni koji tebe voli, može se shvatit, molim te da oni mene zavole i molim te da ja njih zavolim. I molim te da mi podariš ljubav ka djelima koja vode tvojoj ljubavi.
Pa je znači, braću moja draga, Božji poslanik kao najbolji insan na planeti molio Allaha Dželešanu da mu podari svoju ljubav. Odnosno da i on zavoli gospodara. I molio je da Allah Dželešanu podari da ga ljudi voli, a da i on ljude voli. I da voli djela koja vode ka Allahu Dželešanu. Ako je to radio Božji poslanik, svakako mi shodno dokazima Kur'ana i Sunneta trebamo tragati za djelima koja vode ka Allahu Dželešanu, njegove ljubavi, a isto tako šta vodi ka tome da budeš privlačen u društvu. Nama, braću moja draga, nije interes da te ljudi vole zato što si lijep, što si ovo ili ono, ne, ili bogat ili ugledan. Nama je interesantno da nas ljudi vole kako bi sutra, kada im kažemo nešto od vjere, prihvatili to od nas. Jer prvi uvjet da te neko posluša u nečemu, jeste da te voli. Veoma je teško da od tebe neko prihvati nešto, a on te mrzi. Ali kada se njegovo srce otvori, onda u paketu ulazi mnoge stvari. Pa prva stvar, kako postići ljubav uzvišnog Allaha, jeste slijeđenjem poslanika. Sve su stvari povezane. Govorili smo dole na Iliđi o tome. Reci, kaže Allah Dželšanu Božijem poslaniku, قُلْ إِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَتَّبِيُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهِ. Reci, ako vi volite Allaha, mene slijedite poslanika, pa će vas Allah zavoliti. Pa je slijedženje poslanika, alihi salatu wasalam, jedan od najkraćih puteva koji vode ljubav uzvišnog Allaha. Hoćeš da te Allah zavoli, uzmi sebi pravilo, svaki hadis koji čuješ, pokušaj raditi po njemu. Svaki hadis koji čuješ, pokušaj da živiš po njemu. Imam Ahmed ibn Hanbel znao je uraditi jedan postupak, dati brijaču, čovjeku koji brije glavu, brici, dinar zlatni, pa kažu šta je to? Kaže, čuo sam da ima hadis o tome, pa i ja hoću makar jednom u životu da toliko dadnem, znači berberu, za brijanje glavi. Pa je kaže, makar jednom u životu da živim po tom hadisu. Pa znači, najkraći put da te Allah Dželešanu zavoli, a vidjet ćete poslije šta ti se desi kad te Allah zavoli. Jedne prilike, jedan od selefa je bio sa svojim ocem na hađu za vrijeme Omer ibn Abdul Aziza. Pa Omer ibn Abdul Aziz, poznato je vama da ga neki zovu i peti pravedni halifa, bio pravedan, pravedan, pobožan, bogobojazan, učen. Pa kad je došao na hađ na Arefat, ljudi, znači iz ljubavi prema njemu, počeli su se okupljati oko njega. Pa kaže ovaj momak koji prenosi tu priču svom ocu, ja, kaže, vjerujem da Allah voli, kaže, Omera. Kaže on, otac, kako si ti to skonto, da Allah, dobro da ga ljudi voli. Pa kaže, prvo ga je Allah zavolio, pa je Allah dao da ga onda ljudi voli. Pa kad Allah Dželešanu zavoli svoga roba, ko što je došlo u vjerodostojnom hadisu, govorit ćemo poslije o tome, zovne Džibrila i kaže, ja volim tog i tog, zavoli ga ti, pa ne ga zavoli stanovnici nebesa, pa ne ga zavoli i stanovnici zemlji. Normalno, počeš od poslanika, alejhi salatu wasalam, pa nadalje, nikada nećete naći da jednog čovjeka svi voli. Ali kada vidite da jednog čovjeka većina ljudi voli, to je velik pokazatelj. Velik pokazatelj. Zbog njegovog svakako dobra. Imate ljudi koji vole neko nekoga zbog muzike, neko voli zbog košarke, neko voli zbog nogometa. To se ne broji nikako. Isto tako, ljubav radi Allaha je razlog da te Allah Dželšanu zavoli. Da voliš insana samo zbog jednog razloga. Ne radi para, ne zbog ugleda, nešto ti sutra može valjati, ne radi ovdje, ne radi ondje, ne možeš ga nazvati, nije što je rođak, nije što... Ne. Voliš ga jer je u prvom safu. Vidiš ga da redovno klanja, vidiš ga da obara pogled, vidiš ga da pomaži siromasima, vidiš ga da je moralan, da je čestit, da je pobožan, da uči Kur'an i tako dalje, pa ga voliš radi Allaha, ne zbog koristi. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, rekao je uzvišeni Allah, wajabat mahabbati, obavezna je ljubav moja onima koji se međusobno voli radi mene. Pa ebšir, što bi rekli Arapi, ebšir, blago ti se ako imaš nekoga koga voliš iskreno radi Allaha. Ali iskreno radi Allaha. Jedne prilike poznati onaj hadis, jedan čovjek je krenuo, to navodi Božji poslanik primjer, krenuo je da posjeti svog brata u nekom dalekom selu,
pa mu je uzvišen Allah poslao meleka u ljudskom obliku, kaže, kud si krenuo ti? Kaže, da posjetim tog i tog insana. Imaš li, kaže, kod njega neku potrebu? Ne smijem više ni navoditi ove naše automehaničare primjer. Prošli put su mi se malo našli u neobranom grožđu. Ali nema potrebe osim, kaže, volim ga radi Allaha. Kaže, ja sam Allahov izaslanik tebi da ti kažem da tebe Allah voli zbog toga što si ti njega zavolio. Ja selam alejk. Treba li nešto veće insanu da ga Allah dželešanu zavoli? Isto tako čista teuba. Što više teubi, što više pokajanja. Allah dželešanu kaže, vo tubu ila Allahi džemi'an. Allahu se svi pokajte. Allahu poslanik se dnevno od 70 do 100 puta kaju. Ja, Rab, daj nama jednu dnevno se pokajat. Kaže Allah dželešanu sure El Beqara, inna Allahe yuhibbu tawabin. Allah voli pokajnike. Kad bi pokajnici samo znali za ovu vrijednost, griješnici, znači kad bi znali za ovu vrijednost, svi bi se pokajali. Čovjek pije alkohol i proklet na jeziku Božijeg poslanika, preko noći se pokaje, postaje od onih koje Allah voli. Isto tako, činjenje dobročinstva ljudima. Vidjet ćete kako ovdje imate dosta stvari večeras koji su vezane za naš odnos prema drugim ljudima. Pa ona, ova naša vjera, braćo moja draga, toliko široka da mnoge nagrade daje za tvoj kontakt sa drugim ljudima. Pa kaže Allah dželešanu na više mjesta u Kur'anu, Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah voli dobročinitelje. Pa sve što potpada pod pojam dobročinstva, čini, radi, trči, ne bi li bio obuhvaćen ovim ajetom. Isto tako na fila, što više na fili, obavio si farze, hvala Allahu, farze su najbitniji. Obaviš farze nakon toga u svakom smislu farz, kad kažemo farz posta, farz namaza, farz zekijata, nakon toga u nafile. Nažalost, mi imamo nekada obrnut redoslijed, ali nahajr. Znate, ljudi dođu, ja sam bio u jednom gradu, živio sam 4 godine, mnogi znaju koji je to grad, gore u Ukrajini, i velik broj ljudi dođe da klanja dženazu nekom ugledniku u gradu, a većinom su dženaze poslije kindije. I ne klanjaju ikindiju i dođu kao klanjaći dženazu. Da ne klanjaš nikad nijednom muslimanu dženazu, ako mu je bilo ko drugi klanju, neće te Allah pitat za tu. Ali jednu ikindiju ako propustiš, kaže Boži poslanik, odošli ti sva djela. Pa je to neispravan raspored, neispravne ljestvice. Klanjaj ikindiju i kuće, ako imaš vremena, klanjaj dženazu. Tako imate ljudi, teravija, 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 teravija. Da nikad teraviju ne klaneš. Allah te na sudnjem danu neće pitati za teraviju. Ali jedan farz ako propustiš, Boga mi ćeš se uznojiti dok položiš račun za taj jedan farz. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ne može se moj rob meni približiti sa nečim što je bolje od onoga što mu je obavezno. Ali neće, kaže, nakon toga prestati da se približava meni moj rob sa nafilama sve dok ga ne zavoli. Ne treba ti ništa više. Allah zavoli završena stvar. Pa su na file nakon farza razlog da čovjek potpadne pod kategoriju da ga Allah dželešanu zavoli. Isto tako skromnost. Da insan bude prema braći muslimanima i govorili smo prošli put, mi nerijetko znamo polupati tu dosta lončića, da čovjek bude prema muslimanima, znači mehak, da se ne oholi, da bude skroman. Kaže Allah dželešanuhu, ja ejuhallezine amenu, men jertedde minkum an dinihi, fe seufe je'ti Allahu bi qaumin, juhibbuhum wa juhibbune, ezilletin alel mu'minin. O vjernici, ako neko od vas odvjeri svoj otpadni, pa Allah će sigurno mjesto njih dovesti ljude koje on voli i koji njega voli. Ha, dovešće, da vidimo im opis, kaže Allah dželešanu, prema vjernicima ponizni. Znate, ljudi misli da poniznost prema vjernicima je negativna. Kaže Allah poslanik, men tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Onaj ko se radi Allaha ponizi, Allah će ga uzdići. Pa je poniznost prema Allahovim robovima svojstvo mu'mina, svojstvo vjernika, a s druge strane to vodi ka ljubavi uzvišenog Allaha dželešanu. Isto tako,
skromnost prema dunjaluku, pogotovo kad je taj dunjaluk u rukama drugih ljudi. Jedne prilike dolazi jedan ashab Božijem poslaniku i kaže Allahu poslaniče. Oni su inače, ashabi su bili tako jednostavni, tako su kratka pitanja postavljali. Kaže, dulleni ala amelin iza amiltuhu, ahabbeni Allahu, ahabbeni nas. Gde mi kaže poslaniče, kaže na jedno djelo, ako ga budem radio, volit će me Allah i volit će me ljudi. Njima je bilo u interesu da i voli Allah, ali da i voli i ljudi. Pa da neko ne pogrešno shvati ovo naše isto predavanje. Pazite, ashabi su bili ashabi, ali kaže, hoću da me i ljudi zavoli. Hoću da sam poželjan insan u društvu. Pa kaže Allahu poslanik, izhed fi dunja yuhibbuka Allah. Budi skroman na dunjaluku, Allah će te voliti. A budi skroman i bježi od onoga što je u rukama drugih ljudi, volit će te ljudi. Ljudi ne voli sam da im iščeš. Sve, oni Bože, ovo, ono, džesi, selam alik, elhamdla, jerhamu kella, selam alik, sve oki. Okay. On će tebi nazdravljati cijeli dan, elhamdla, jerhamu kella, kiš kako hoćeš. Ali, paša, kajiš, može li des maraka? Nešto mu teško ide, kaže, zapeo mi neki kamen u grlu. Pa kaže Allah poslanik, budi skroman u ono što je u ljudskim rukama, ljudi će te voliti. Pa znači poenta je skromnost na dunjalu koji je razlog da te voli Allah, a zatim da te voli i ljudi. Isto tako, jedna malo poteška stvar, ali korisna, bogobojaznost. Na više mjesta u Kur'anu Allah Dželešanu kaže Inna Allahe yuhibbul muttaqin, ja Rab. Doista Allah voli bogobojazni. Kada bogobojaznost ne bi, a ima mnogo, učenjaci, Šehu Semi napisao jednu malu knjižicu, plodovi bogobojaznosti. Ali kada bogobojaznost ne bi imala druge koristi osim da te Allah voli. Ti bogobojazan, mučiš se vamo, nećeš da uzmeš kamatni kredit, ne gledaš u žene, ne gledaš filmove, ne gledaš serije, pa te čak i društvo nekad smatra za ostalim, ali ta tvoja bogobojaznost je razlog da te Allah voli. A kad te Allah zavoli, završeno. Dunjaluk ode, on će proći onako. Ali kada te Allah Dželešanu zavoli, pa je znači put prema Allahovoj ljubavi, bogobojaznosti. Na više mjesta Allah Dželešanu u Kur'anu kaže Allah voli bogobojazni. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam Inna Allahe yuhibbul abde ettaqije el ganije el hafij. Doista Allah voli svog groba bogobojaznog i voli svog groba ganij. Ne misli se ovdje ganij da je bogat, već zadovoljan. Takvi robove Allah voli. Imate ljudi, i to je primjetno, Allah mu otvori na faku, ima firmu, ima 100 radnika, ali nezadovoljan. Kako je teško, ne možeš kraj s krajem. Opet je to ono caka, nemoj da mi šta zaisku. Jer on tebe odmah dok ti njemu počneš kako ide posao, on odmah ide 3 koraka unaprijed. Što li me pita ako rekli da dobro ide, treći je korak iskačem. Ne može se kraj s krajem, ne može ovako, ne može... A imaš čovjeka, prosi. Po Marku podvije, kako je, elhamdulillah, hvala Allahu Dželešanu. Ja juče s jednim bratom ovdje u džamiji, čovjek, velika mu je potreba, 100%. Šta ima, rekao, kako si? Ko bi bilo džerko kakvog zekijata da ti... Ne, kaže, Allah te nagradi, ne treba mi ništa, tako mi Allah, zadovoljan čovjek, a sigurno možda nima šta jest. Ali zadovoljstvo je nešto što se ne može kupiti. Pa Allah voli insana koji je šta? Bogobojazan, zadovoljan i hafij. Ne strši. Hafij, on je učošku. Kaj onaj brat, ma koji, pa vakav, pa ne moraš ga nikako pisat. On nigdje ga nema, a svugdje je. E takvi Allah voli. Ljude koji se plaho ne ističu. Isto tako, Inna Allahi yuhibbul muqsitin, Allah voli pravedne. Pa se trudite u svom životu ako hoćeš da te Allah zavoli da budeš maksimalno pravedan. Uvijek pravedan. Navodili smo govor Šejhul Islama ibn Tejmije rahmetullahi alejhi gdje kaže Allah će pomoći nevjerničku državu ako je pravedna. A pustit će da se sruši muslimanska država ako je nepravedna. Pa je, braću moja draga, dunjaluk zasnovan na pravdi. Pa zato Allah nagrađuje pravedne time da ih on voli. Pravda u svemu. Počineš od sebe. Pravda prema svojoj djeci.
jedne prilike, hadis u Buhari i Muslimu, dolazi ashab Božijem poslaniku i kaže: Allahu poslaniče, meni je babo moj dao hediju, poklon. Pa kaže, moja mama, bila moja mati bogobojazna, čestita, kaže, nije to, kaže, njoj bilo ono, leglo joj na srce i ona je, kaže, poslala mene i babu da tebe pitamo, da ti to posvjedočiš. Hadis u Buhari i Muslimu, kaže Allahu poslanik Nu'manu, Nu'man, jesi svoj djeci toliko dao? Kaže, nisam. Kaže, ittaqillaha wa'dilu bejna uladikum, bojte se Allah i budite pravedni među djecom. U jednom rivajetu kaže, došao si od mene da kaže, ja, kaže, budem svjedok na nepravdu. Neću, kaže, ne može. Pa počevši od djeci, pa nepravda, ili da budemo pravedni prema supruzi, pa prema roditeljima, prema komšiji i tako dalje. Pa onaj naš zadnji ders, da ga više ne ponavljamo, jer smo se prošli put baš bili usijali, pravda prema ulemi, pravda prema, na kraj krajeva i političarima, prema svim ljudima. Čovjek održao 150 predavanja i pogriješio 10 puta. Ali koliko je hajra proširio? Pa hoćemo li ga zbog onih 10 njegovih grešaka pobricati sa njim patos? I tako dalje. Pa da budemo pravedni, Allah voli pravedne. Isto tako, Allah voli oni koji se oslanjaju na Allaha. Ovo je jedno od najtežih svojstava. Nažalost, mi žena živimo u životu materijalizma. Ljudi karticu kad imaju i kad na nju ima nula, on je vesel, paša, dok uđe u džamiju ti vidiš da je vesel. Ali da ga upitaš koliko imaš na kartici, vidio bi, kaže, dobro je, sve, leglo je, plata, okej. Mi se vezujemo za bankovne kartice. U kući ako ima brašna naslagano, ima ulja, ima odjeće, auto registrovano, vesel. Nema. Pa je svojstvo takvaluka jedno od najzapostavljenijih danas svojstava, da nam Allah bude na pomoći svima. Allah Dželšanu kaže u Kur'anu: Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah voli one koji se na Allaha istinski oslanjaju. Isto tako, moramo malo ubrzati da bi došli do teme. Ovo sve još nismo ušli u temu uopšte. Allah voli blagost. Ja Rab, ja sam to govorio davno, imam ovdje gore jednog efendiju, onaj došao je nadres da ga Allah nagradi, pa sad ne smijem plaho biti ni rastezljiv, da ne ispadne sad neke stvari da vas kritikujem zbog efendije. Ali mi uvijek nekako naučimo pogrešno. Daj neke čvrsto, daj neke žestoko, samo neke žestoko. Ama de mi jedan hadis je poslanik rekao voli žestoko. Kaže Allah poslanik alejhi salatu wasalam, Allah kaže voli blagost. Inna Allahe rafiqo, Allah je blag. I jedno od njegovih ima je blag. I voli blagost. I za blagost daje mnogo onoga što ne daje za druga svojstva. I kaže, nikada blagost nije bila u nečemu da je nije uljepšala. A nikada blagost nije izuzeta iz nečega, a da nije, kaže, tu stvar unakazila. Pa blagost, uvijek blagost. Treba da se naš život temelji da je blagost. Srđba je, hajde da kajemo, izuzetak. Nemojte da nam život bude namrgođen i da nam je to osnova, da tako hodamo po ulici namrgođeni. Ne. Idemo veseli, idemo blagi. A srđba može biti povremeno. Nikako da to bude nešto po čemu smo mi prepoznatljivi. A nažalost, kad oni koji ne voli ove mladince koji praktikuju vjeru, kada im trljaju uši, šta im kažu prvu? Namrgođeni, ljuti, ne možeš s njima razgovarat i tako dalje. Pa ljudi su u pravu. Zašto? Zato što Božji poslanik preporučuje blagost. Isto tako, što više koristi društvu. Kaže Allah poslanik: Ehabbu nasi ila Allahi enfa'uhu. Najdraži ljudi, znači oni koji ehab, ovdje je došlo od habbe yuhibbu, ehab. Oni ljude koji najviše voli Allah su oni koji najviše koristi. Pa budi od onih koji koriste društvo u kojem živiš. Na svaki način. Razgrni snijeg ispred svoje zgrade. Vidiš papir na ulici, uzmi ga i baci ga u korpu za smeće. Bilo šta, samo budi koristan. Čuo si tamo za nekog siromaha, vidi može mu se kako šta pomoć. Možeš nekog jarana nazvat da mu se paket dadi i tako dalje. Bilo šta, samo koristi društvu u kojem se nalaziš. Isto tako, preskočit ćemo, hajde, koju stvar da dođemo do glavnog cilja.
ljubav prema ashabima, pogotovo prema ensarijama. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Men ahabba al-ansar ahabbahu Allah, wa man abghada al-ansar abghadahu Allah." Onaj kaže ko voli ensarije, Allah ga voli. Ako mrzi ensarije, Allah ga mrzi. Tako jasni hadisi, onda vam dođu oni zabludjeli sektaši i psuju ashabe Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Hadis jasni ko dan, ko sunce upu dana, ko voli ensarije, ashabe, voli ga Allah, koji mrzi, mrzi ga Allah. Pa je zaista čudno kako ti naši neki bošnjaci nasjednu na tu priču i za određeno vrijeme počnu psovati ashabe Allahu poslanika, alih salatu wasalam. Nakon toga, braću moja draga, prelazimo mi u onu našu temu. Eto, taj uvod, koliko je traju, je li 20 minuta. Slabo ima beričeta u vremenu. Dolazimo do onog momenta, rekli smo, Božji poslanik je molio Allah Đelešanu da mu podari ljubav svoju i molio je da mu podari ljubav oni koji vole Allaha. Pa znači, insan, mu'min, jedan od njegovih ciljeva jeste da bude voljen u društvu u kojem živi. Rekli smo zašto? Da bi ljudi od njega prihvatili ono u čemu ih poziva. I vjerujte, veoma je teško ostvariti da se insan s nekim voli radi Allaha. Zato ćete vidjeti zato u velike nagrade. Kad god vidite nešto da je velika nagrada, nemojte misliti da je to lako postići. Allah poslanik kaže, oni koji se budu voljeli u ime Allaha, bit će u hladu arša na sudnjem danu. Vjerujte da je to lako postići. Ne bi to tolika nagrada se zato obećavala. Isto tako, Allah poslanik kaže, ko voli radi Allaha, ko mrzi radi Allaha, ko daje radi Allaha i koji uskraćuje radi Allaha, sve radi Allaha, kaže, taj je upotpunio svoj iman. Hoćeš da vidiš gdje je granica tvog imana? Evo ti četiri pitanja. Ko voli radi Allaha, mrzi radi Allaha, dajim, zašto dajim? Radi Allaha. Ne dajim, zašto ne dajim? Radi Allaha. Ako ti ova četiri odgovora budu se četiri, radi Allaha, kaže ti Božji poslanik alejhi salatu vesselam, upotpunio si svoj iman. Pa kad nekog voliš, da li ga voliš zbog organizacije, zbog šeha, zbog daje, zbog institucije, ili ga voliš radi Allaha? Ako ga isto mrziš, zbog čega ga mrziš? Je li radi Allaha i Allahu hatura, ili ne možeš podnijeti što je bolji od tebe u nečemu i tako dalje? Kad nekomu skraćuješ, samo radi Allaha. Kad daješ, daješ radi Allaha. Pa su to velike stvari, ova ljubav ljudi u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako postići ljubav ljudi? Imamo mnogo savjeta. Prvi savjet je ovo sve što smo govorili. Da se potrudimo da nas Allah zavoli. Kad nas Allah zavoli, Allah Đelešanu kontroliše ljudska srca. Po onom hadisu Džibrila alejhi salatu vesselam, kad Allah nekog zavoli, pozove Džibrila, kaže, o Džibrile, ja volim tog i tog, zbog njegove pobožnosti, zbog njegove iskrenosti, zbog njegovih ibadeta, zavoli ga ti. Pa Džibril odmah, automatski, kaže, volim ga ja. Zovni, kaže, po nebesima da ga vole stanovnici nebesa, pa ga zavoli. Kaže, zovni po zemlji da ga ja volim, pa da ga ljudi zavoli, pa ga ljudi zavoli. Da mu se, kaže, prijem kod ljudi. I tako mi, Allah, vidite neke ljude koji su, hvala Bogu, sad živi kod nas. Nije dobro da čovjek sad nekog spominje po imenu, ali imaš ljudi, nikom nije dao paru, nikom nije ništa, ali vidiš, gdje ga god ljudi vide, trče za njim da ga poljube i da mu iskažu svoju ljubav. Allah najbolje zna, ne postoji po meni drugo tumačenje, osim da ga je Allah Đelešanu zavolio, nakon toga učinio da ga ljudi voli. Pa znači, prvo hoćeš da budeš voljen u jednom društvu. Pazite, ovaj hadis ima i drugi dio. Kad Allah nekog zamrzi, zamrzi ga Džibril, pa stanovnici nebesa, i kaže, dadni Allah da ga mrze ljudi na zemlji. I zato, jeste li ikada vidjeli da nekog kriminalca ljudi voli? Neko ko je poznat po problemima? Uzubila, nemoj ga spominjati, čoveče. Ne treba insanu veći azab na dunjaluku da živiš na planeti i ljudi oko tebe te mrzi. Pa pogledajte kako je islam lijep. Budeš moralan, budeš čestit, iskren, zavolite Allah, volite ljudi. Ti živiš u jednom društvu, naslađuješ se u tom životu.
Če god te ko vidi, selam alikum, šta ima, kako si komšija, kako zdravlje, kako ti je babo, kako djeca. Znači imate ljudi, ja znam ljudi, jedva čekaš da ga sretniš. On je pun tako pozitivne energije, ti kad ga sretniš, ništa ti čovjek, ali jednostavno pozitivna ta energija. Znaš ljudi kad ga vidiš, sad ako ima ikakva ulica da skreneš, samo da se ne sretnite. Ako si od takve, ako vidiš kad ljudi ti krenu, bježi u ulicu, paša, dobro se preispitaj. Ako ljudi bježi od tebe. Isto tako, što više pažnje imanu i dobrim djelima. Kaže Allah Dželšanu u suri Marjem. Innel lezine amenu wa amilu salihati se jeđalu lehumu rahmanu vudda. Oni koji budu vjerovali i dobra djela činili, Allah će im dati da voljeni budu. Ja Rab, ja Rab. Hoćeš da budeš voljen? Allahu obećanje, vjeruju Allaha u potpuni one imanske šarte ispravno i radi dobra djela. Pa će Allah Dželšanu dati da te ljudi voli. Isto tako, da čovjek se trudi što više da ljudima selam naziva. Allahov poslanik ali se sam izrekao jedan izuzetno bitan hadis, da vidite kako stvari su povezane u islamu. Kaže Allahov poslanik, La tadkhulu jannata hatta tu'minu. Nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. To je prvi uvjet. Ali kaže, nećete vjerovati dok se ne budete voljeli. Znate, ljudi kad vidi brata muslimana, garantujem, provrije u njemu mržnja, kad vidi ratnog zločinca ne mrzi ga toliko. To nažalost vidi ga u džami. Mrzi brata muslimana. Boži poslanik kaže, nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. A nećete vjerovati dok se ne budete volili. Pa ako vidiš ljude u safu i počne ti adrenalin radit, nešto se trebaš preispitati. Pa kaže Allahov poslanik, a hoćete li da vam ja nešto kažem? Što kad budete radili, volit ćete se. A kad se budete volili, onda ćete vjerovati. A kad vjerujete, ulazite u džennet. Ste vidjeli kako su stvari povezane? U jednom i u drugom pravcu. Hoćeš u džennet, trebaš vjerovati. Da bi vjerovao, trebaš se voliti. A da bi volio, trebate jedni drugima selam nazivati. Pa znači, selam prilikom dolaska, prilikom odlaska. Nažalost, u velikom broju slučajeva kod nas je ovaj selam prilikom odlaska, prilikom prekidanja razgovora je nepoznanica. I ljudi se nekad iznenadi kad ti izlaziš, kažeš selam aleikum. Onda sad se opet vrati, nešto opet tražite. Esselamu aleikum, ulaziš, esselamu aleikum, izlaziš. Nazove te neko na telefon, esselamu aleikum, završaj se, esselamu aleikum. Djeca dolazi iz škole, esselamu aleikum. Babo, mama, izlazi iz kuće, odoše negdje kupit nešto, esselamu aleikum. I tako, mu'minska kuća, mu'minsko društvo, znači treba da bude prepuno selama kako bi se postigle ove velike koristi. Kaže, dolazi čovjek Božijem poslaniku i kaže, koji islam je najbolji? Vidite, da nas neko upita ovo, alhamdulillah, pa nam Allahov poslanik odgovorio na to. Sada nama neko je došao i ne znamo mi za ovaj, kaže, koji islam je najbolji? Pa najbolje je da klanjaš puno noćni namaz, da si non stop u džami, da non stop daješ zekija, da non stop to. A pogledajte što kaže Božiji poslanik. Tut ime ta'am, da dijeliš ranu, to je najbolji islam. Ja selam alejk, pa čuj nikad u životu, nikad nisam dao. Dijeljenje hrani, naročito onima koji su potrebi. Da nazivaš selam onima koji znaš i onima kojima ne znaš. Iako ja lično, jučer sam, ne bi da vam pričam zato što se snima, ne bi da mi se taj brat na mene naljuti, imao sam jučer nezgodnu situaciju. Prošao sam pored čovjeka, nisam mu nazvao selam zato što ga ne znam. A on mene zna, zato što eto negdje je gledao moje predavanje. Pa se čovjek naljutio što mu nisam nazvao selam. U ovim našim, braću moja draga, društvima, Allah najbolje zna, nazivanje selama svim ljudima može se shvatiti nekad i kao provokacija. A opet, Allah Dželšanu najbolje zna. Ali u svakom slučaju, kad si u džami, e sad ovdje ne moraš pitati hoću nazvati nekom selam ili neću. Ovdje su 100% svi muslimani. Tada se naziva svima i koga znaš mu, znaš ga, prijatelj ti kućni, i koga ne znaš. Vidiš čovjeka prvi put u džamiju, esselamu alaikum. Vidiš ga pred džamijom, esselamu alaikum. Ali kada ga vidiš na pijaci, Allah najbolje zna, ja ne znam kako da se insan ponaša. Ali u svakom slučaju, što više širiti selam. Isto tako, o
stvari koje će nas učiniti da ljude privučemo, da oni nas vole, da mi njih volimo, jeste da onog insana koji volimo da ga obavijestimo. I taj sunnet i tekako zapostavljen, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže, kada neko od vas zavoli insana u ime Allaha, neka ga obavijesti. Jer doista, kaže, on pojašnjava, doista će to pojačati njihove veze. Zato i je cilj toga da čovjeku dođeš, zamisli neko ti posle namaza priča, kaže, brate, čekaj, samo nešto kaži. Tebi proleti jedno 10 misli po glavi, ali smiriš se, hajde, nahajš, de reci. Kaže, volim te u ime Allah, jer te vidim non stop u prvom safu, uvijek učiš Kur'an, vidim maša da si hajde. Možeš Allah da ti tog insana ne zavoliš. Pa Allahu poslanike, znači, preporučio da ljudi, kada jedan drugog vide, da to kažu. Čak je došao Boži, vjerodostojno list kaže, otiđi mu kući pa mu to kaži. Jedne prilike Boži poslanik sjedi sa sadma, pa je prošao jedan asab, kaže njemu, Allahu poslaniče, ja onoga volim. Ama kaže, jesi li mu rekao? Nisam. Ma idi, kaže, reci mu. Pa je od sunneta, znači, kada insan voli nekoga da mu to kaži, i sigurno je to razlog da se ljudi međusobno voli. Isto tako, rekli smo malo prije, ali evo samo da ponovimo, da čovjek se potrudi da što više bude na usluzi muslimanima. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, draži mi je da odem pomoći bratu muslimanu, nego da bude mjesec dana u itikafu u ovoj džamiji. Ja, rab. Pogledajte tako vam Allaha te samilosti. Pogledajte ljepote Islama. Ok, ti klanjaš ovdje i u itikafu si, to je između tebe i Allaha. Ali pomoći bratu muslimanu, još Božji poslanik nije precizirao. Kaže, da mu pomognem u bilo kakvoj potrebi. Čovjek kaže, aj možeš li, molim te, pokazati mi gdje je dole neka trafika. Evo, ode. Nešto, znači, bilo šta da odeš sa njim, kaže Božji poslanik, draži mi je pomoć bratu muslimanu u bilo kakvoj njegovoj potrebi, nego da bude mjesec dana u itikafu. Šta mislite kad mi živjeli sam po ovom hadisu? Da jedni drugima, znači, tako se obhodimo kad ti neko nešto treba, da ti daješ prednost tome nego mjesec dana u itikafu. Isto tako, o tome smo govorili više puta, ali čisto samo da potvrdimo i ponovimo, međusobno udjeljivanje poklona. Boži poslanik kaže, udjeljujte poklon da biste se voljeli. Braćo moja draga, mi nekad pogrešno shvatimo poklon. Nije uvijek da čovjeku dadneš 100 maraka, nije uvijek da mu dadneš auto. Da mu dadneš onaj miris od pola marke, ali je bitno da ti njemu pokažeš da ti njega cijeniš, da ga uvažavaš, da ga voliš. Pogotovo u nekim vanrednim situacijama, evo to je sad 9. stvar, da se brineš o ljudima. Čovjek je negdje od tebe, došao ti neko, ajde rećemo, iz Zence u goste, i on krenuo kući, a ti mu poslije pošliš poruku. Šta ima, jeste stigli, hajdli kući. Ja, rab, on razmišlja o meni, jesam ja stigo, hajdli kući. Pa briga o ljudima, Boži poslanik, ali sad sam znao je sjedit, pa nekoga saba za kojeg se danas ne znam u ime. Kaže, primijetio sam da mi taj asab koji je dolazio sa svojim djetetom u halku, nema mi ga, kaže, već duži vremena. Ne zna se ime, nije niko poznat. Nije to Ebu Bekr, pa nema Ebu Bekra, nema Omera, ne. Kaže, znate onog asaba što ima u svoje dijete, kaže, ličili su jedan na drugog. Nema mi ga, kaže, jedno vrijeme. Subhanallah, pogledajte osjećaj Allahu poslanika, alejhi salatu vesselam. Pa ako želiš da te ljudi voli, brini se o njima. Allah te počasti, i molim Allah Đelešanu da nam svima olakša, odeš na hađ. Svim ljudima što imaš bolan, i tamo ima ovaj šeitanski 3G, prikopća se na internet i preko WhatsAppa svima poruku, eselamu alaikum, uvaženi, cijenjeni, evo me na Arefatu, dovim za vas, nisam vas zaboravio. Paša, to čovjek ovdje kad u Bosni napišeš, onda mu kaže ta poruka, ili da ti donese neko paket od 100 maraka. Ma kakav paket, čovječe? Ja sam imao eto nekad takvi slučaj, gdje mi čovjek kaže, rasplakao se mi, kaže, sa ovom porukom. Onako dosadno mi to bi, Arabi, u haremu, ne znam šta ću, leđa me zaboli, ide neko pisat narodu poruke, čovječe. Čovjek ti kaže, je li moguće kada se mi se sjetio? Ja idem onako po imeniku svima, copy paste, samo šaljim, čovječe.
Čak, kaže, še, rasplakuj se mi, kaže se um. Ja, kaže, tebi u Medini, u Meki, da sam ti na um. Briga prema ljudima lomi ljudska srca u pozitivnom smislu. Mi ne želimo ljudska srca slomi, da mu kaže sutra teba mi para. Već želimo da on vidi, to je taj iskreni mu'min. To je taj insan koji od mene ništa očekuje. Nisam mu u životu dao marke, on se mene sjeti u Meki. Pa ako hoćemo ljudska srca, hoćemo uspjeh na dunjaluku, da se brinemo o ljudima, udijeliti poklon. Pošao si na umru, tamo ljudi imate, oni mi svaka popu u marki da kupiš koliko hoćeš. Dođeš, čekaš, ovaj misak sa maksu za tebe kupi. On njega neće nikad u životu ni otvoriti, on hoće da ima od tebe taj misak, to je njemu uspomena. Pa znači, poklon, braćo moja draga, ostavlja velikog traga na ljudska srca. Isto tako, rekli smo malo prije, poniznost. Što više poniznosti, braćo moja draga. Ljudi ne voli ohole osobe nikako. Obrnuto, suprotno tome, voli insana koji je ponizan. Pa pokušajte da maksimalno kod sebe to izgrađujete. Isto tako, da čovjek, ovo je deređa već visoka. Ko može da ga Allah pomogne, ali sigurno je dobro. Kad ti neko uradi zlo, da mu uzvratiš dobrim. To znači ne da lomi. To fašira. Kaže Allah dželešanuhu, idfa' billati hi ahsan. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyun hamim. Dobro i zlo nisu isto. Zlo dobrim uzvrati, pa će ti dušman tvoj odjednom prisni prijatelj postati. On tebe šamarom, ti njega sa 10 maraka. Teško, ja ne znam da mogu. Ali evo da vam kažem, oni koji hoće da probaju, nek pokušaju. Došao je Asa, poslije primio islam, kaže, dao mi Božji poslanik 100 ovaca, pa mi dao opet 100 ovaca, pa mi dao 100 ovaca, 300 ovaca, i u to vrijeme, tada je 300 ovaca sigurno kod danas možda 3000. Ali kaže, nije mi prestao davat, kaže, on mi je bio najmrži insan. Ali kaže, nije mi prestao davat, kaže, dok ga nisam zavolio, kaže, najviše. Boži poslanik znao, ovce, to će otići, malan, to će sve poklat. Hvala Bogu, ima akika, ima kurbana, ode to sve. Ali je bitno da dobiješ to ljudsko srce. Pogotovo kad su u pitanju ljudi koji imaju svoje veliko mjesto u jednom društvu. Isto tako, maksimalno se truditi u popravljanju svog morala u jednoj najširoj definiciji riječi lijepo ponašanje. Koliko ima hadisa u kojima je ljudima za lijepo ponašanje obećan džennet? Ja, rab. Ljudi kažu, težak islam. Kako, kaže, ovi klanja non stop, kako mu ne dosadi? Ja znam, kad ljudi hoće početi klanjati, oni ne mogu vjerovati da se može 5 puta dnevno klanjati. To nije šetan prije. Je li moguće 5 puta danas valja abdestit, valja stat, valja klanjati? A toliko miliona ljudi na planeti klanja. Ali on kad, ja ne znam kako to izvedu ljudi. Pa jadni počni sa sabahom, pa jacija, pa ubaci akšan, pa povodne. Poslije vidi kad svoj život programiraš po namazu, da je to normalna stvar. Ali koliko hadisa govori da ko bude lijepog ponašanja, da mu je obećan džennet, ja rab. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ja obećajem i garantujem džennet, garantujem kuću u najnižem dijelu dženneta. Ja rab, da je meni biti onaj zadnji. Garantujem, kaže, kuću u najnižim dijelima dženeta, onome ko ostavi raspravu, makar bi u pravu. Potegnete neko za jezik, ti u pravu, 100%. Sela mali, pa nemam vremena za tebe. Kaže, garantujem kuću u najnižim dijelima dženeta. Kaže, garantujem kuću u sredini dženeta, onome ko ostavi laž. Pa makar i u šali. Uf, kod nas je to. Meni neki dan čovjek nazvao, ja mu šerijatski propis govorim. Kaže, šejh, jel to može? Reko, ne može. Kaže, stvarno, jel se zezaš?
Ne znam, rekao, kako preko telefona ti dokažem se, rekao, ne zezam. Halo, rekao, čoveče, zezat se sa šarijetskim propisima. A šta će on siroma naučio, dođe kod nas, brat, ispričati scenariju pola sata i tebi kad uči ovako, dođe, šalio se ja. Koja šala? Reci fino, ba, nemoj mu ta, slagot ja, reci, ba, ta šala je laž. Ali Božji poslanik kaže, garantujem kuću u sredini dženeta onoj ko ostavi laž, pa makar i u šali. I treća, ta nam je najbitnija. Garantujem kuću u najvećim visinama dženeta. Za koga? Onaj koji ima lijepo ponašanje. Ja Rab. Ima li šta ljepše od islama? Lijepom ponašanjem u najveće vrhove dženeta. Isto tako, rekli smo malo prije, ali evo u ovom kontekstu, pridobijanje ljudskih srca blagošću. Allahom poslaniku dolaze jedne prilike židovi. Židovi, oni prija i ovi sad, uvijek isto. Kažu, esamu alik. Vidi koliko to, još ako to malo brzo, esamu alik. Smrt, otrov tebi, Muhammede. Pazi, koji jaj tu poklan, ne mereš, ako ništa kroz jezik, selam alaikum, hajde bolan, mrzimo te, ali evo nećemo ti reći. Već ušli kod poslanika, uška, esamu alik, smrt tebi. Pa iša čula, čuj Božji poslanik. Božji poslanik kaže, wa alaikum, i vama, to što zvi meni, i vama, kratko, jasno. A iša konta Božji poslanik nije čuo, kaže ona njima, Allah vas prokleo, Allah vas ubio, Allah vaku, Allah naku, kaže, Aisha, polako. Nikad, kaže, blagost nije bila, unećemo da to nije, kaže, ublažila. Allah je kaj blag, voli blagost. Ma jesi, kaže, čuo šta su on tebi rekli? A ma jesi ti čula, kaže, šta sam ja njima rekao? Završena tema. Smrt tebi, smrt vama, selam alejkum. Završena stvar. Ali je li ti teže kad ti kažeš poslaniku smrt tebi, a kad poslanik protiv tebe dovi pa ti kaže smrt tebi? Pa paša, ne treba ti crni dan na dunjalku da ti poslanik rekne smrt tebi. Kaže, Aisha, pa rekao sam jasno, sve što sam što imao rekao sam, alejkum, kratko, jasno. Ali i u tom momentu kad čovjek tebi kaže, šta misliš da tebe neko razumiš, sretni naumci, kaže, da Bog da ti... Halo, hodi vamo da ti ja drkam, ščupam, razumiješ, nisam ti ništa radio, šta je, što ovo, što ono. Kaže, slanik, pogledajte kako. Zato su ga ljudi i volili. Isto tako, imate onaj poznati hadis kada je Asab došao kod Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, pa je neko kihnuo u namazu i rekao, elhamdulillah, ovaj, ne znam, propis, kaže, irhamu kella. Pa ljudi počeli lupat rukama u namazu, kao što pričaš, ono onda još više, šta vam je ljudi, šta lupate rukama sa ovo? Hem što je ubelajio sa Jerhamu Kella, ubelajio sa ovim, veli šta lupate? Pa kaže, kad je završio namaz, kaže, uzelo me Allah, poslanik alejhi salatu vesselam za ruku i kaže, po imenu njegovom, ovo je bolan namaz. U namazu ne doliči, kaže, da mi išta govorimo od ovog dunjalučkog govora. Kaže, nikad u životu nisam vidio boljeg muallima i boljeg učitelja poslanika, ali se lako sam. Molim Allah da se smiluje sad meni poslaniku, nikom više, ostalo ovdje. Kaže, hađerte lasija, bo što sužajiš ono što je široko, evo nek se smiluje i nama, dovi za mene i za tebe. I ostali mogu s nama. Ali pogledajte koliko je ostalo njega traga, kaže, molim Allah da se smiluje samo meni i tebi. Ostalo, sve ovi, gledaj kako su prema meni se ponijeli. Blagost, blagost. Dolazi Asa, poznati hadis u Buhari Muslimu. Zamislite sad, garantujem to čovjek da dođe danas neko iz neznanja i, ne daj Bože, izvrši nuždu u ćošku džamije. Mislim se kako mi reagirali. Ma koji do cuma bi on umro, ne bi njega cum imao šta više ni vozati. Šta bi mi uradili? I je sahab su tako reagirali, ali kaže Boži poslanik, pusti, nek završi, gotovo sad. A ga budete dirali, pomjerali, još će više uneđasetiti, nesućiti. Pustite, prospite, kaže, na to vodu i završena stvar. Ali čovjeku pojasnio propis. Pa znači da čovjek pokuša maksimalno gdje god može da bude blag. Isto tako, ljudi ne vole kritiku. Imate ljudi naše ove omladine,
mnoge stvari pokušavaju da narodu kažu na metod kritike. Enes radijallahu ta'ala anhu, vi znate da Enes radijallahu ta'ala anhu bio jedan od najbližih ljudi Božjem poslaniku. Kaže, izmetio sam poslanika 10 godina. Nikad, a pazite sad, da je makar jednom, nikad mi kaže za nešto što sam uradio, nije rekao što si uradio. A za nešto što nisam uradio, nikad nije rekao što nisi to uradio. Za 10 godina. Pa ljudi ne vole prekomjernu kritiku. Ja sam o tome govorio, ako hoćeš već nekom nešto savjetovati, pokušaj prije toga da napraviš neki uvod, da pohvališ insana, da malo napraviš konekciju, nakon toga ide savjet. Ali ne samo kritika, kritika, ljudska srca ne voli kritiku. Isto tako, da insan živi po onom velikom hadisu, a to je da voli ljudima ono što voli sebi. Jedan veliki izazov večeras, ali vjerujte kada bi mi muslimani živjeli samo po ovom hadisu. Ja inače imam običaj kazati, kad su u pitanju međuljudski odnosi, da živimo po ovom hadisu, kada je u pitanju brak, da živimo još po 2 hadisa, riješili bi porodične probleme i riješili probleme u društvu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nefsi. Niko od vas neće vjerovati, biti potpunog imana, sve dok ne bude drugim ljudima volio ono što voli sebi. U hadisu muslima kaže Allahu poslanik alejhi salatu selam, ako želiš da budeš udaljen od vatri i da uđeš u džennet, nemoj dopustiti da ti dođu smrtne muke, a ti si u stanju takvom i halu da se prema ljudima ponašaš onako kako oni, kako bi ti volio da se oni prema tebi ponašaju. Vjerujte, ova formula riješila bi nam 95% naših problema. Šta god u društvu hoćeš da uradiš, postavi sve pitanje, bi li ja to volio? Prema supruzi, prema djeci, prema komšiji, u džamiji, prema političarima, prema ovome, prema onome, uvijek počni od sebe. Pa što voliš sebi, voli tako i drugima. Ako ne znaš, onda samo sebe postavi u situaciju, da li bi ti volio da ti neko to isto uradi. Hoćeš nekog da prevariš, imate sad kamio neki načina kako nekog možeš prevariti, hoćeš mu prodati auto i već je on za ribu, ali ti si nasu onog jakog ulja, on može još 3 puta upaliti, evo ga kaj paša, pali napol ključa, ne trebaš do kraja ni ukrenuti. Bi li ti volio da tako ti izbrojiš pare, neko ti takav napol ključa produ? Proklinio bi ga do sudnjeg dana. E paša i tako i tebe će neko proklinjati. Pa što god ne voliš drugima, nemoj ti drugima činiti. Pa će to biti razlog da te ljudi zavoli. I na kraju jedna isto teška stvar, ali jeste el-ithar, davanje drugima prednosti i kada smo mi potrebni. Rijetki su takvi ljudi, ali ima ih i u našem društvu. Imate ljude i sam je djelomično potreban ili, hajde da kažemo, ne mora znaš da je potreban, ali ta stvar je djelomično i njemu potrebna. Ali vidiš da je daje drugim ljudima. To je deređa po kojoj je Allah Dželešanu pohvalio insarije. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَ. Oni, kaže, daju prednost muhađirima, a i oni su potrebni. Hajde dadneš prednost nekome, ti imaš auto, on ima auto, pa sad neko hoće da vam dadne auto, treći. Kaj dadni njemu, evo ja imam jedno. Nemaš ti auto, imaš za njim potrebu. I on nema auto, ima potrebu, ti kažeš njemu dati. To je visok stepen. Ali, znači, nosi sa sobom velike nagrade, kako ahiretske, tako i dunjalučke. Braću moja draga, Allah vam dao svako dobro, to su bili samo neki savjeti kako da postignemo ljubav uzvišenog Allaha Đelešanu, a ovaj drugi dio smo govorili kako postići ljubav ljudi koji nas okružuju, nama muslimanima, je itekako bitno da narod koji nas okružuje voli nas i da mi njih volimo, kako bi ako Bog da prihvatili od nas ono što im govorimo. Subhanak Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk. Allahu, Allahu.